Udruženje za povrat oduzete imovine za Suboticu i okolinu je na današnjoj konferenciji za medije ukazalo na niz primedbi koje se tiču novog zakona o vraćanju oduzete imovine i obeštećenju, koji je vlada Srbije usvojila na sednici održanoj 29. jula. U pomenutom udruženju smatraju da je novonastali predlog zakona o restituciji veoma loš, jer njegove odredbe ne idu u korist oštećenih građana. Srbija je jedina država u Evropi koja nema usvojen zakon o restituciji. Predstavnik Evropske unije je rekao da neće progutati Evropska unija da se samo formalno izvrši obeštećenje bivših građana, nego da se traži zaista ispravljanje jedne 60-godišnje nepravde koju su već sve evropske zemlje u tranziciji davno ispravile, a još jedino Srbija nije. Nažalost, evo, Srbija tek s obzirom na pritisak od strane Evropske unije to čini, a sve ostale zemlje su svojom voljom, jer očigledno da sve zemlje koje su to uradile na vreme, počevši od Slovenije još 1991. godine, Češke i ostalih zemalja, oni su daleko brže i krenuli sa razvojem. Novim nacrtom zakona nije predviđena zamena oduzete imovine drugom imovinom koja je u državnom vlasništvu. U udruženju se pitaju šta država namerava da radi sa viškom imovine koja je oduzeta, a koja neće biti vraćena. U Subotici je za proteklih 60 godina otuđeno preko 3.500 hektara zemlje, veliki broj stanova, poslovnih prostora, fabrika i druge nekretnine. U udruženju napominju da će nastaviti borbu za povrat imovine oštećenim građanima, a ukoliko njihove primedbe ne budu usvojene, najavljuju demonstracije.